U okviru 22. kola Srpske lige Zapad, fudbalerima Šumadije u goste dolazi ekipa Mokre Golerere iz Zubinog Potoka. U kakvom raspoloženju dočekuje ovaj meč, reći nam trener Šumadije Dejan Milanović? Pa mi u dobrom raspoloženju čekujemo meč, svi igrači su spremni za igru, nemamo kažnjenih, nemamo povređenih, tako da smo spremni za ovu utakmicu. Da se osvrnemo na prošlo kolo, poraženi ste od lidera na tabeli ekipe Smedereva, ali pored tog poraza koji je bio minimalnim rezultatom 2-1, znači možemo očekivati jedan uzbudljiv meč sad protiv Mokre Gore. Da, prošlo kolo smo doživjeli poraz u Smederevu od prvaka ove lige trenutno i ja mislim da će oni ući u veći rang takmiče, mislim da trenutno imaju najbolji tim u ovoj ligi. To je jedan očekivan poraz, mi smo pružili dobru igru sa jednim mladim timom, pokazali smo Smederevu u lepom svetlu i nadamo se ovu utakmicu sad protiv Mokre Gore da ćemo rešiti našu korist. Možemo reći da ova utakmica nosi epitet derbija s obzirom da Mokra Gora ima samo bod više od vas. Pa da, mi smo u vrhu tabele, oni su šesti, mi sedmi, tako da ovo je utakmica između klubova iz gornjeg dela tabele. U narodnom kolu gostujete ekipi FAP-a, šta očekujete od te utakmice? Da, narodno kolo, idemo FAP-u koja doživa sve poraze u ovoj polusezoni. Imaju jedan... To je praktično ispao iz lige. Pa nije još praktično, ali svi misle da je ispoko. Imamo jedan mlad tim i mi se nadamo da ćemo tamo uzeti sva tri bota.